26. august datum je kojeg stanovnici tuzlanskih naselja Mramor i Dobrnja, kao i cijela Tuzla u ostalom, dočekuju sa posebnim pijetetom. Zapamćen je po najvećoj rudarskoj tragediji u istoriji Bosne i Hercegovine. Ove godine obilježava se 25 godina kolektivne rudarske nesreće koja se dogodila u jami Dobrnja Jug, u kojoj je poginulo 180 rudara. Gotovo kompletna smjena rudara, čiji prosjek godina nije prolazio 27. O rudarima i rudnicima večeras u emisiji Sredinom sedmice razgovaramo sa Sinanom Husićem, predsjednikom sindikata radnika rudnika Federacije Bosne i Hercegovine. Ne propustite Sredinom sedmice 20:30, program televizije Slon Ekstra. Vidimo se.